U nastavku ćemo pogledati prilog iz Sankt Peterburga, oprostite, a gdje je održan sastanak predsjednice Republike Srpske i predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika sa predstavnicima Gazproma i dogovorena gasifikacija Republike Srpske. Gasifikacija Republike Srpske zvanično je potvrđena. Na sastanku zvaničnika Srpske, predsjednice Željke Cvijanović i predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika sa predsjednikom Upravnog odbora Gazproma Aleksejem Millerom, utvrđeno je da će Gazprom obezbijediti 300 miliona evra za izradu gasovoda sa stanicama koje treba da pojačaju pritisak i omoguće kvalitetnu isporuku gasa. Dogovorili smo se da se već uskoro vidimo na operativnom nivou, dogovorimo kako dalje. Do jeseni bi trebalo da izradimo a to će rad Gazprom, izvedeni projekat, a mi da se pristupi ugovaranju prolaza gasovoda kroz različite posjede zemljišta. Gasovod će se pružati od Bijeljine do Banja Luke i potom dalje do Prijedora, rekao je Dodik, a postoji mogućnost da se nastavi i ka Hrvatskoj ili Federaciji, ukoliko za to bude postojao interes. Biće neophodno da se dobije saglasnost Savjeta ministara Bosne i Hercegovine da se pređe granica na Drini i dovede gasovod u Srpsku. Dodik je uvjeren da je gasifikacija u interesu i Bosne i Hercegovine. U okviru ovoga je dogovoreno da se grade dvije gasne elektrane, kako je to predviđeno i u projektu Južnog toka, znači jedna u Banja Luci, jedna bi trebala biti u Prijedoru, ili ćemo vidjeti na nekoj drugoj lokaciji. U svakom slučaju, sa pogonom koji se gradi u Dvorniku na bazi ukapanja tečnog gasa, što znači da bi se volumen gasa smanjio za 600 puta i bio pripremljen za transport oni dijelove gdje gasovod neće moći doći. Zemljište kroz koje će prolaziti gasovodne cijevi neće biti oduzimano vlasnicima putem eksproprijacije, nego će im biti uplaćena naknada za ukopavanje cijevi na dubinu od 3 metra, nakon čega će to zemljište biti vraćeno u prvobitno stanje. Gasifikacija Srpske, ali i potpisana mapa saradnje sa Sankt Peterburgom, pokazatelj su, kaže predsjednica Srpske, da Kancelarija predstavništva Republike Srpske u Sankt Peterburgu odlično radi svoj posao. Možemo reći da ovo predstavništvo nosi, dakle, višestruku funkciju, održava i određenu, dakle, političku vezu, odnose saradnju, služi boljem razumijevanju, ali isto tako u funkciji realizacije različitih privrednih projekata, i to smo mogli da vidimo u prethodnom periodu, a vidjet ćemo i u narednom periodu. Ako pogledate neka druga predstavništva, onda ćete vidjeti da postoje zapravo milje u kojem se oni nalaze, dakle sredina u kojem se nalaze diktira zapravo što je njihova glavna uloga. Da je saradnja sa Rusijom na visokom nivou pokazao je i susret Milorada Dodika sa šefom ruske diplomatije Sergejem Lavrovim tokom boravka zvaničnika iz Srpske u Sankt Peterburgu. Mi smo uvijek ponosni na činjenicu da evo i preko Savjeta bezbjednosti izvještaja koje se tamo prezentuje, kad je u pitanju da izvještaj visokog predstavnika kojeg uvijek prati izvještaj koji dolazi iz Republike Srpske. Vidjeli smo sami, dakle, da je to mjesto gdje se pokušava i uspjeva, dakle, saopštiti ono što jeste realnost, a mi u našim izvještajima pišemo ono što jeste realnost u okviru Bosne i Hercegovine. A Srpska je, kaže šef predstavništva u Moskvi, Duško Perović, posljednjih godina postala vidljiva i prepoznatljiva u Rusiji. Mi smo ovdje vrlo prepoznati, svi znaju ko je Republika Srpska, ne brkaju nas više sa Srbijom kao ranije u početku, tako da imamo jako izuzetno dobre odnose i prepoznati smo i sami nam oni predlažu neke stvari, sad je stvar kod nas da kako ćemo da sve to realizujemo. Ekonomski forum danas je završen, kao i posjeta zvaničnika iz Republike Srpske Sankt Peterburgu. Predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik rekli su da je izuzetno važno što je Republika Srpska i ove godine dobila priliku da učestvuje na najvećem ekonomskom forumu ovdje u Sankt Peterburgu, koji okuplja svjetske lidere koji određuju globalne ekonomske trendove. Koliko je veliki ovaj ekonomski forum govori podatak od prošle godine. U okviru ekonomskog foruma prošle godine potpisano je ekonomskih ugovora u vrijednosti od oko 400 miliona evra. Očekuje se da će ove godine taj iznos biti i veći. Nakon brojnih sastanaka sa različitim zvaničnicima i predstavnicima ruskih kompanija, i Dodik i Cvijanovićeva ističu da je najvažniji ovaj sastanak od danas sa predstavnicima Gazproma, gdje je dogovorena gasifikacija Republike Srpske, koja bi trebalo da počne već krajem godine. Za RTRS iz Sankt Peterburga, Sandra Kukić.